Johnny Depp navodno treba da se vrati u Pirate sa Kariba nakon što je izbačen iz franšize 2018. Pa sada ga Disney izgleda želi nazad. On je, kako prenosi Daily Mail, u pregovorima sa Disneyem o poslu od $301 miliona, nakon što je dobio suđenje za klevetu protiv Amber Heard. Blizak izvor je otkrio da je Disney zainteresovan da izgladi odnose sa Johnny Deppom i da se trude svim silama da dođu do njega. Došli su do glumca pre njegovog suđenja još za klevetu protiv Amber Heard i pitali su ga da li bi bio zainteresovan da se vrati za još jedan ili dva dela filma Pirati sa Kariba. Blizak izvor kaže da su već napravili nacrt za film o Jacku Sparrowu, tako da se nadaju da će im Johnny oprostiti nekako i vratiti se kao njegov kultni lik. Disney radi trenutno sve što je u njihove moći da napravi taj ugovor od $301 miliona, zato što je Johnny Depp rekao sad na suđenju da se ne bi vratio u Disney za $300 miliona i milion alpakasa, kako god se zvala ta životinja na srpskom. Zato je Disney brže bolje dodao taj još 1 milion i sad se nadaju da će im se Johnny vratiti, ali vidjet ćemo da li će Johnny pristati, s obzirom na to da su ga stvarno otpisali posle svih onih navoda Amber Heard i da je izgubio milione nakon njenih optužbi, kao i filmove, a sad kad je pobedio na suđenju, oni ga žele nazad. Vidjet ćemo da li će Depp da pristane. Svakako, on je taj lik učinio svojim i to je generalno postao lik po kojem je Johnny najpoznatiji. Deca širom sveta ga vole kao Jack Sparrowa i to bi bilo odlično za njega, kažu njegovi bliski ljudi, ali ostaje da se vidi da li će Johnny pristati. Šta vi mislite, da li biste voljeli da gledate ponovo Johnny u Piratima sa Kariba ili bi on trebao to da odbije pošto su mu okrenuli leđa?